Dobroveče, uvaženi gledalci, pratite Vink. Na početku naslovi koji su obilježili dan. Za zakup željezarenih pogona Čeličana i Kovačnice od tri prispjele ponude u opticaju još samo švajcarska kompanija 8B Capital. U martu prošle godine dom za stare u Nikšiću primio prve stanare. Tokom godinu dana boravka korisnici zadovoljni uslugom i tretmanom. Još jedan konkurs za predsjednika Vrhovnog suda je propao jer niko od dvoje kandidata nije dobio potrebnu podršku. S jutra umjereno do potpuno oblačno, uglavnom od sredine dana uslovi za mjestimičnu kišu. Maksimalna dnevna temperatura u našem gradu 11 stepeni. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Za zakup željezarenih pogona Čeličane i Kovačnice od tri prispjele ponude u opticaju je još samo švajcarska kompanija 8B Capital. Pomoćnik izvršnog direktora za financije elektroprivrede Crne Gore Miro Vračar kaže da su dvije preostale ponude stavljene ad acta zbog neupodobljenosti uslovima javnog poziva. Konsorcijum firmi iz Češke, Kine i Nexana tražio je uz zakup željezarenih pogona da mu se omogući izgradnja elektrane snage 140 MW, što nije u nadležnosti elektroprivrede, a konsorcijum iz Švedske je tražio državne garancije u vrijednosti 100 miliona eura. Ove ponude nijesu u saglasju sa uslovima javnog poziva, pa su odbačene, a u opticaju je ponuda švajcarske kompanije 8B Capital SA, kaže pomoćnik izvršnog direktora elektroprivrede Miro Vračar, ističući da je u toku kontrola i te ponude. Svi organi i države i elektroprivrede i lokalne samouprave, koju ne možemo nikako izbaciti iz ovoga procesa, moraju se usuglasiti oko mnogih stvari. Sada mi kontrolišemo tu ponudu dodatno, po svim elementima te ponude, da li u potpunosti i sasvim zadovoljava jedan metodološki pristup koji smo mi uradili i na osnovu koga smo bodovali sve te ponude i utvrdili kriterijume, gdje su i sami ponuđači sami za sebe mogli da ispoduju svoje ponude. Metodologijom javnog poziva definisano je 6 elemenata koje budući zakupac treba da ispuni. Iznos zakupnine je 31.000 eura ponudila ova kompanija, jer smo mi tražili 30.000 minimum, i broj zaposlenih u tim pogonima. Ova švedska kompanija koja je ostala još uvijek u opciji, ona je ponudila angažovanje 150 zaposlenih u prvih 6 mjeseci, pokretanje proizvodnje za 6 mjeseci uz ovu rentu za zakupninu koju smo već napomenuli i ulaganje od 25 miliona u prvih 5 godina. Jedan od predstavnika švajcarske kompanije koja je još u opticaju za zakup i ranije je bio u željezari, a prema pisanjima pojedinih medija pod istragom je zbog navodno nezakonitih radnji. Vračar tvrdi da će i to biti predmet provjere. Ima jako dobrih i pozitivnih signala po pitanju ovih ljudi koji su bili angažovani nekad u željezari, a ima isto tako loših. Mi sve to kontrolišemo, ali evo ja ću reći lično, stati iz jednog podatka na osnovu komunikacije sa ljudima našim koji su tada bili u željezari, da iznose jako pozitivne ocjene na menadžment u kome je bio baš čovjek koji se pojavlja iza ove ponude koja je ostala validna. Trenutno se radi na predlogu ugovora. Rok za potpisivanje se ne može definisati, a kada zakupac uđe u željezaru, prema sadašnjim proračunima, u prvoj godini ulaganja moraju biti od 15 do 20 miliona eura. Povodom obilježavanja prve godišnjice rada Doma za stare u Nikšiću, u toj ustanovi upriličena svečanost u prisustvu resorne ministarke, predsjednika opštine Nikšić, kao i brojnih zvanica. Povodom obilježavanja prve godišnjice postojanja ustanove vede direktorica Doma starih Nikšić Jelena Banjević čestitala je zaposlenima i korisnicima za njih značajan datum, ističući zalaganje i trud koji svi zajedno ulažu kako bi omogućili korisnicima spokojnu starost. U domu se na smještaju nalazi 110 korisnika koji su smješteni na 4 odjeljenja. Ambulanta Doma starih Nikšić registrovana je prošlog mjeseca od strane Ministarstva zdravlja, čime je potvrđeno da u pogledu prostora, opreme i kadra ispunjavamo uslove za obavljanje zdravstvene djelatnosti iz oblasti opšte medicine.
Tokom prethodne godine realizovane su mnogobrojne aktivnosti. Ako se već sve svelo, kako kaže naš poznati pjesnik Vito Nikolić, na komad neba i oblak što plovi, mi želimo učiniti da taj komad neba bude svjetlo plav i okupan suncem, a taj oblak što manji i prolazan. Predstavljen je i prvi broj biltena Doma starih Nikšić pod nazivom Treće doba, koji je, kako navodi, inicirala korisnica Mirjana Rašković, dok je Miro Gvozdenović, jedan od prvih korisnika ustanove, emotivnim govorom izrazio zadovoljstvo uslugom, ističući da je u domu sve na svom mjestu. Prijatelji, pozdravljam vas od srca i želim da nastavite druženje u budućim danima. Od zgrade koje su bile ruinirane, napuštene, zapuštene, napravljen je jedan grad, kao što vidite, ovdje je cijeli grad napravljen. Za divit se, ovo ne liči na dom, nego na apartmane, na hotelski smještaj, tako da se i mi osjećamo tako. U domu je sve na svoje mjesto. Zato su zaduženi svi naši po piramidi, od vrha do dna. Njima se u ime korisnika mnogo zahvaljujem. Ministarka rada i socijalnog staranja Naida Nišić istakla je značaj i dobru saradnju ministarstva i Doma za stare Nikšić. Zaista mi je čast što sam danas bila ovdje upravo sa i korisnicima i sa svim našim uvaženim gostima na današnjem danu. I ono što moram da kažem da je značaj generalno Doma starih u Nikšiću veliki, posebno za ovaj dio Crne Gore, a saradnja ministarstva rada i socijalnog staranja sa svim njenim ustanovama je zaista na jednom zavidnom nivou. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević čestito je godišnicu i izrazio zadovoljstvo načinom funkcionisanja doma. Ono što je negdje posebno zadovoljstvo jeste što vidimo da sve, dakle, opštinske strukture i lokalna samouprava i sve službe koje su pod lokalnom samoupravom i naše javne ustanove zajedno sa Domom zdravlja, opštom bolnicom, bolnicom Brezovik i Dom za stare zaista skladno i sinhronizovano funkcionišu u cilju pružanja što bolje usluge starijim licima koje ovdje borave. Tako da je to pravi put i mi ćemo kao opština se truditi da i dalje budemo na raspolaganju i Domu za stare, njegovim korisnicima, ali i ovom divnom osoblju samog doma, koje obavlja jedan jako značajan zadatak za čitavo naše društvo. Banjevica je zahvalila prijateljima i donatorima na pomoći u prethodnoj godini i najavila značajne donacije za naredni period. Kada bih se osvrnula unazad na godinu dana, mogla bih reći da smo zaista imali dosta izazova, ali uspješno smo uspjeli da kažem savladamo sve neke prepreke. Naravno, nismo to mogli sami bez podrške naših prijatelja, donatora, ljudi velikog srca koji su zaista imali poseban osjećaj humanosti za ovu populaciju. Turska organizacija za međunarodnu organizaciju i saradnju TIKA obećala je donaciju tog vozila, tako da u narednih mjesec dana mi očekujemo, dakle, da ćemo dobiti i to vozilo u vrijednosti od 40.000 eura. Unapređivanje uslova života korisnika će u narednom periodu biti prioritet ustanove, ističe Banjević. Opština Nikšić 20. marta organizuje info dan za preduzetnice i privredna društva u vezi sa konkursom za raspodjelu sredstava za podršku ženskom preduzetništvu. Pozivaju se preduzetnice i privredna društva sa prebivalištem odnosno središtem na teritoriji opštine Nikšić da prisustuju info danu kada će predstavnici Komisije za raspodjelu sredstava za podršku ženskom preduzetništvu detaljno prezentovati uslove i kriterijume u vezi sa konkursom, a zainteresovane preduzetnice će imati priliku da postave pitanja i ostave kontakte u cilju nastavka saradnje sa opštinom Nikšić. Odbor za bezbjednost i odbranu odlučivaće utorak o inicijativi za kontrolno saslušanje premijera Milojka Spajića i ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića povodom dešavanja na sjednici vlade na kojoj je imenovan vršilac dužnosti direktora uprave policije. Inicijativa koju su u skupštinsku proceduru predali poslanici Demokratske partije socijalista Danijel Živković i Nikola Janović, Građanskog pokreta URA Filip Adžić, socijaldemokrata Nikola Zirović i posebnog kluba Jevrosima Pejović nije uvršteno u dnevni red današnje sjednice odbora. Predsjednik odbora Miodrag Laković kazao je da je parlamentarna većina obavila konsultacije tokom pauze današnje sjednice i da su saglasni sa saslušanjem. Kako je kazao, saglasni su da se odluka o saslušanju donese, ali da se moraju definisati teme koji predstavnici državnih organa će biti pozvani i u kom formatu će raditi. Proširenje Evropske unije više nije san za Crnu Goru koja počinje da živi svoju evropsku stvarnost, već smo pokazali da je moguće pokrenuti promjene i napraviti rezultate ako postoji stvarna politička volja i stabilna parlamentarna većina.
Pregovori su odblokirani nakon nekoliko godina stagnacije, a dobijanje Ibara će biti prekretnica i uvesti nas u njihovu završnu fazu, poručila je ministarka evropskih poslova Maida Gorčević na konferenciji Zapadni Balkan i proširenje Evropske unije do 2030. San ili stvarnost, koji je organizovala Grčka fondacija za evropsku i vanjsku politiku. Ministarka je u Atini kazala da je Crna Gora za samo nekoliko mjeseci uspjela da riješi najteže obaveze u oblasti vladavine prava koje nisu mogle biti riješene u prethodnom periodu. Još jedan konkurs za predsjednika Vrhovnog suda je propao jer niko od dvoje kandidata nije dobio potrebnu podršku da bi postao prijedlog opšte sjednice krovne sudske institucije. Kandidati za predsjednika Vrhovnog suda bili su sudije Ana Vuković i Ranko Vukić. Da bi postali prijedlog kandidata, potrebna im je dvotrećinska podrška svih sudija Vrhovnog suda, kojih prema važećem pravilniku o broju sudija u krovnoj sudskoj instanci bi trebalo da bude 19. Izbor predsjednika Vrhovnog suda je jedna od važnijih uslova za dobijanje izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila, jer su imenovanje u pravosuđu uz preporuke Venecijanske komisije i GRECO-a u fokusu Evropske komisije, kako bi Crna Gora početkom ljeta možda i dobila potvrdu da je ispunila prijevremene zadatke u poglavljima 23 i 24. Ministar odbrane Dragan Krapović kazao je na današnjoj sjednici Odbora za bezbjednost i odbranu da će resor kojim rukovodi detaljno analizirati posljednje istraživanje koje se odnosi na podršku građana članstvu u NATO-u i poručio da će u skladu sa tim i drugim relevantnim podacima uskladiti strategiju. U međunarodnim misijama, operacijama i aktivnostima angažovano je 58 pripadnika Vojske Crne Gore, saopštio je Krapović. On je to rekao na sjednici Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu, koji je podržao odluke o upućivanju pripadnika Vojske Crne Gore u misiju Ujedinjenih nacija na Kipru i učešću u NATO pomorskoj operaciji Sea Guardian. Krapović je kazao da učešće pripadnika jedinice Vojske Crne Gore u međunarodnim snagama, misijama i operacijama pod vođstvom NATO-a, Ujedinjenih nacija i Evropske unije ključni zadatak Vojske Crne Gore u okviru njene druge definisane misije. U nastavku Vinka pregledi i ostalih vijesti. Vlada Crne Gore će uz podršku italijanske Guardie di Finanza raditi na stvaranju financijske policije. Prvi koraci saradnje dogovoreni su na sastanku premijera Milojka Spajića i predstavnika poznate italijanske institucije koje je predvodio general Vito Giordano. Tokom sastanka je naglašeno da vlada ima vrlo ambiciozan cilj u borbi protiv kriminala. Na tom putu je neophodna podrška najboljih što Guardie di Finanza sigurno jeste. Hoćemo da prekinemo sve loše prakse i kreiramo novu Crnu Goru koja će imati nultu toleranciju prema financijskim malverzacijama. Cilj je da preslikamo vaš način rada i prilagodimo ga našem sistemu, kazao je Spajić. Formiranje Komisije za sprovođenje izbora članova Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije na dnevnom je redu sjednice Skupštinskog odbora za antikorupciju 20. marta. Komisiju će činiti 5 članova, 2 predstavnika Skupštine, po jedan predstavnik sudskog i tužilačkog savjeta, kao jedan predstavnik nevladinog sektora. Po našim saznanjima, aktualna direktorka Agencije za sprečavanje korupcije, Jelena Perović je po znacima navoda na tankom ledu. Zamiraju se upletenost u niz afera, a odavno je na meti kritika parlamentarne većine zbog, kako su tvrdili, selektivnog pristupa kada su u pitanju nosioci bivše vlasti. Perovićeva je odbacila optužbe na njen račun. Države saveznice moraju biti odgovorne i doprinositi razvoju odbrane kroz ulaganje u nacionalne odbrambene kapacitete i jačanje partnerskih veza, poručuje ministar obrane Dragan Krapović danas na sastanku sa ambasadorom Rumunije u Crnoj Gori i izaslanikom odbrane Rumunije za Crnu Goru. Ministar Krapović je izrazio zadovoljstvo uspješnom saradnjom Crne Gore i Rumunije na odbrambenom planu, kako na bilateralnoj osnovi, tako i kao saveznica u NATO alijansi. Guvernerka Centralne banke Crne Gore Irena Radović učestvovala je na regionalnom sastanku guvernera centralnih banaka koji je održan u Splitu. Na sastanku najviših predstavnika centralnih banaka regiona bilo je riječi o uticaju trenutnog inflatornog i šireg ekonomskog okruženja na kreiranje monetarnih politika, saopšteno iz Centralne banke Crne Gore. Guverneri su zaključili da centralne banke treba da nastave pomno da prate uticaj daljih kretanja inflacije i kamatnih stopa na financijski sektor.
Cijene proizvoda i usluga lične potrošnje u februaru su više za 0,4% u odnosu na januar, saopšteno je iz Uprave za statistiku Mostat. Potrošačke cijene u februaru 2024. u odnosu na isti mjesec prethodne godine u prosjeku su više za 4,3%. Najveći uticaj na mjesečnu stopu inflacije imali su rast cijena u grupama, gorivo i maziva za motorna vozila, povrće, kratkotrajna dobra za rutinsko održavanje domaćinstva, frizerske usluge i ostale usluge za ličnu njegu, usluge za održavanje i popravku stanova, ostali uređaji, predmeti i proizvodi za ličnu njegu, ulja i masti, navode iz Mostat. Predstava Krst sa petokrakom po tekstu Velizara Radunjića u režiji Zorana Rakočevića izvedena u Nikšićkom pozorištu. Nova produkcija teatra Korifej odigrana je u znak sjećanja na Gorana Bulejića, nedavno preminulog reditelja i dramaturga, prijatelja i velikog poštovaca Kolašinskog teatra. Krst sa petokrakom je mentalitetska i farstična predstava o društvu lišenom ljudskog dostojanstva u posttranzicijskom periodu u kome je mnogo toga podređeno političkom interesu. Tako je dogovor okupljenih članova ožalošćene porodice oko djedove sahrane preobražen u političku kampanju posvećenu nadolazećim izborima. Vjerujem da nas sve uznemirava jedna konstantna politička nota u društvenom diskursu koja je neizbježna i prosto jedan neizbježni, opet jedan neizbježni nivo događaja jer prosto vlast se mijenja. Ja mislim da je to prosto nešto što na šta tek treba da se naviknemo. Težio sam da ovo čitanje teksta Krsta petokrakom Velizara Radonjića ima što više elemenata farse. I mislim da su ti elementi farse najdjelotvorniji kod publike, zato što je u svom ovom cijelom političkom prevratu, cijelim ovim političkim mahinacijama stoji jedna, siguran sam maksima, ljudima je sve ovo poznato. Dramski tekst Velizara Radonjića demistifikuje razne političke trgovine, interese i krađe, ukazuje na spinovane, vješto plasirane identitetske razlike sa ciljem razdora porodice i urušavanja ljudskog dostojanstva. Kolašinski teatar Korifej u misiji afirmacije crnogorskog dramskog teksta postavio je ovaj Radonjićev komad. Želja između ostalog i moje i cijele ekipe da afirmišemo crnogorsku dramu, crnogorski dramski tekst koji nažalost se ne radi dovoljno. Ja mislim da je Zoran dosta pričao o komadu, ja mogu da vam pričam o svom liku kojeg tumačim, tog Vlada, tog 20-godišnjaka koji nema dana škole u svom životu faktički. I želio sam na neki način da imam taj stav tih mladih neobrazovanih ljudi, da kažemo tako, kako postave sebi neki viši cilj u neku ruku, kao što gledam u predstavi, nemogućih, da bude jedan neobrazovan čovjek predsjednik države. Predstavu ste posvetili Goranu Bulajiću, nedavno preminulom dramaturgu i režiseru. E sad, koje to snažne veze upravo vas asociraju na preminulog Bulajića? Pa Bulajić je bio jedna osobena pojava u crnogorskoj kulturi, u crnogorskoj umjetnosti, uopšte u našem društvu. Goran je bio strašno verziran za naš rad. Mi smo počeli 2004. godine kao jedna amaterska trupa. Mi smo 2014. 15. do 17. Napravili profesionalnu produkciju u međuvremenu, jedan festival također koji naginje tome. I uvijek smo imali nekoga ko je tu bio da u javnom diskursu zastupa nas kao nove mlade snage. I Goran je, znači, sve vrijeme bio neko ko apsolutno razumije šta su naše misije. U predstavi pored Luke Stankovića igraju i Đorđe Tatić, Pavle Bogojević, Danica Rajković, Anđelija Rondović, Lazar Đurđević i Nemanja Todorović. Teatar Korifej, mentalitetsku predstavu Krst sa petokrakom, koja propituje posttranzicijske i političke disfunkcije u porodici i društvenom mikrokosmosu, u okviru mini turneje nakon Cetinja, Tivta i Nikšića, izvešće u Dalmavgradu. Prelazimo na sport. Ovog vikenda na programu su utakmice 26. kola prve crnogorske fudbalske lige. Sutjeska u nedjelju od 15 sati gostuje Dečiću. Nakon dva trijumfa pod vođstvom novog trenera, Sutjesku čeka derbi sa ekipom Dečića. Šef stručnog štaba Milja Radović smatra da pred njegovom ekipom nije lak zadatak,
ali vjeruje u svoje momke. Ekipa Dečića je odličan protivnik, protivnik po mjeri, da možemo da vidimo i gdje se nalazimo trenutno. Iako mi znamo gdje smo mi i ko smo mi i gdje želimo da budemo. Tako da ja sam i kad sam došao rekao da ne postoji ekipa koju možete da prijetite, ne postoji ekipa koju možete da dobijete tako lako, da pobijete tu utakmicu kao što se pokazala i ova posljednja utakmica. Tako da svaka utakmica je teška na svoj način, bit će i ta, ali očekujem jednu odličnu utakmicu i očekujem još jednom da pokažemo da Sutjeska zaslužuje i treba da bude u vrhu. I Dragan Grijević, koji u prethodnom kolu u meču protiv Mladosti bio čovjek odluke, priželjkuje nastavak pozitivne serije. Sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica, derbi utakmica protiv odlične ekipe Dečića, ali nadam se mi poslije dvije pobjede da ćemo i ovoj utakmici da nastavimo pobjedničku seriju. Milja Radović je svrnuo se i na zdravstveni bilten. Svi su igrači na okupu, tako da jedino Giljan ima kartone i Vučić je povrijeđen, ostali su unutra, mada ja sam uvijek u najavi kažem kad god neko fali, kad nije tu, tu su momci koji ih mijenjaju ili, kako najviše volim da kažem, svi smo zdravi, svi smo spremni za igru. Nakon ovog kola slijedi reprezentativna pauza koja će, mišljenje Radovića, prijeti Sutjesci. Zato što će igrači imati dosta više vremena i da dobiju više informacije od nas, da se malo više i brže priviknu na sve to, tako da sa te strane jedva čekamo pauzu. Utakmica 26. kola Meridianbet prve crnogorske fudbalske lige Dečić Sutjeska igra se u nedjelju od 15 sati na stadionu fudbalskog kluba KOM. Košarkaši iz Sutjeske napravili su veliki korak ka plasmanu u ABA 2 ligu za narednu sezonu, pobjedivši ekipu Podgorice. Ekipa Sutjeske savladala je Podgoricu rezultatom 87-82 i tako osigurala mjesto u narednoj sezoni NLB ABA 2 lige. Trener ekipe Nikšićana, Miloš Minić, zadovoljan je timskom igrom svojih igrača. Nije još završena sezona, imamo još 8-9 kola, ali sigurno jedan veliki korak ka tom cilju. Znajući da sljedeće kolo igraju Teodo i Podgorica između sebe, znači velike su šanse da smo ovom pobjedom izborili plasman u ABA ligu za sljedeću sezonu. Da se osvrne malo na utakmicu, znali smo da nas čeka jako teška utakmica protiv izuzetno kvalitetnog protivnika. Mi smo bili u ogromnim problemima s povredama, postojala je neka doza straha, međutim momci su odgovorili majstorski. Znači svaka im čast na odnosu prema igri i na borbenosti, na htijenju, na želji, znači od srca im čestita. I čestitam ekipi Podgorice na jako dobroj utakmici. Zadovoljni igrom, možemo li da kažemo da je ovo neki dobra priprema pod ono što slijedi za 3 dana? Tako je, znači mi sad nam slijedi balon u širokom, međutim jako se teško poraviti od ovih utakmica jer nam je skraćen roster, tamo igramo 3 utakmice za 6 dana, bit će izuzetno teško, međutim vjerujte mi, ova mi utakmica mnogo bila bitnija nego ovo što me čeka sad na balonu. Sutjeska je utakmicu otvorila košem Filipa Barovića i do kraja prve četvrtine kontrolisala rezultat. Podgoričani su preuzeli kontrolu gdje su do sredine druge četvrtine imali 10 poena prednosti, sve do kraja prvog poluvremena kada je Sutjeska smanjila razliku na 6 koševa. Poslije pauze košarkaši Sutjeske pokazali su dobar karakter pa je rezultat bio u njihovu korist 78-73. U posljednjim minutima meča obje ekipe imali su dobru reakciju. Rezultat je bio 84-81, a trojkom Stefana Mitrovića osigurana je pobjeda i plasman za narednu sezonu. U ekipi Sutjeske istakli su se Spasojević sa 32 poena, pratio ga je Mitrović sa 25 poena, 5 skokova i 4 asistencije, dok je Nikola Kočević postigao 11 poena. Kod ekipe Dragana Radovića najefikasniji sa 17 poena bio je Andjušić, a pratili su ga Brnović i Vujsić sa 13, Kljajević je utakmicu završio sa 12 poena. Od kuće do kuće, od crtanih do drame, od uređaja do uređaja, od komedije do sporta, od nas za sve vas. Premier Liga i najbolji svjetski sport na areni, najnovije serije i filmovi iz cijele regije, poklon telefon uz box 4 pakete. I sve to u jednom paketu uz 50% popusta na pretplatu u prva 3 mjeseca. Mtel, imate prijatelje. S
Sjutra umjereno do potpuno oblačno, uglavnom od sredine dana uslovi za mjesečnu kišu. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguća magla ili povećana niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, najčešće južni i zapadni. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 11 stepeni. I na samom kraju Vinka podsjećanje na naslove dana. Za zakup željezarenih pogona Čeličana i Kovačnice od tri prispjele ponude opticaju još samo švajcarska kompanija 8B Capital. U martu prošle godine dom za stare u Nikšiću primio prve stanare. Tokom godinu dana boravka korisnici zadovoljni uslugom i tretmanom. Još jedan konkurs za predsjednika Vrhovnog suda je propao jer niko od dvoje kandidata nije dobio potrebnu podršku. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, uglavnom od sredine dana uslovi za mjestimičnu kišu. Maksimalna dnevna temperatura u našem gradu 11 stepeni. Uvaženi gledalci, toliko u ovom izdanju Vinka. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšića.